Allah Dželešanuhu poziva vjernike da pomognu poslanika. Allah Dželešanuhu poziva vjernike da pomognu sunnetu poslanika. Allah Dželešanuhu poziva vjernike da pomognu istini koju propovjeda poslanik. Uzvišeni Allah poziva vjernike da pomognu vjeri koju propovjeda i prenosi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah Dželešanuhu poziva muslimane vjernike da pomognu putu koji poziva poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sve čemu je pozivao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Tada, osim njega lično, u biološkom smislu, sve postoji danas. Sve je ostalo iza njega. I vjera, i istina, i put, i sunnet, i pravda, i pravo, i pravičnost, i moral, i duhovnost, i kultura, i bonton, sve je ostavio. Sve je nama ostavio nasljeđe.